hodam. Da si žila podren, da ripaš ko je len, ko vrbada rasteš. Vrbama zvuk pušta, prolet puca, mladenci došli. Skoro će blagovesti, pa Velikden, pa Đurđovdan. Cel ti trn, znek se beleje, samo još na vasarski kamen. Još na belan. Cel ti trn, crnulo trnje, jarali će se belnule na sve strane. Kukavica kuka, zelena buka, daj Bože leto. Sedi, sedi čele, sedi pa večele. Jedan put uvelo i najubalo. U lice se razcrvela ko žađa, ko pupurka, ko perunika. U snagu ubavo na maćinu si familiju. Pa ko sad drga, pa ubava. Da nju gledaš, da se ne nagledaš. A rabotno, vredno, ne stanjuje, jedan put dobro, ko meliče se padne, ko melije na del, ko galiče u sretu.